Rais ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendije Kavazović rekao je da pozitivno gleda na formiranje svjetskog bošnjačkog kongresa. Gospodine Kavazović, koji je stav islamske zajednice u BiH sa formiranjem svjetskog bošnjačkog kongresa? Pozitivan. Svjetski bošnjački kongres će raditi na afirmaciji bošnjačkog identiteta, a naš cilj je da ujedinimo sve bošnjake svijeta. Cilj svjetskog bošnjačkog kongresa je uključivanje u rad omladine i žena, istakao je predsjednik svjetskog bošnjačkog kongresa dr. Mustafa Efendija Cerić. Svjetski bošnjački kongres nije politička organizacija, ona je nevladina organizacija, ali ona nije apolitična. Svjetski bošnjački kongres nije politička stranka u onom klasičnom smislu političke stranke, ali Svjetski bošnjački kongres ima političku ideju za koju će se boriti. A ta politička ideja je afirmacija bošnjačkog nacionalnog identiteta i afirmacija suvereniteta i jedinstva države Bosne i Hercegovine sa posebnim ciljom ujedinjavanje svih bošnjaka svijeta ma gdje bili i komunikacija sa njima. Cerić je kazao da je cilj Svjetskog bošnjačkog kongresa ukazati na činjenicu da nema Bosne bez Bošnjaka i da nema Bošnjaka bez Bosne i Hercegovine. To je naše legitimno pravo da se borimo za svoje nacionalna prava i ravnopravnost u Bosni i Hercegovini. Mi hoćemo da imamo sve što drugi narodi imaju na Balkanu i Evropi. Vi sada procijenite šta imaju, a što to Bošnjaci ne bi imali pravo da to traže. A nemaju šta? Pa nemaju sigurnost još uvijek države u kojoj, koja će ih braniti od mogućeg genocida. Cilj Svjetskog bošnjačkog kongresa jeste, kao što je to i Svjetski jevrejski kongres, da ne budemo, da budemo spremni da se odbranimo od bilo kojeg pokušaja koji nam se dogodio u 1993. godine, a to je progon, to je silovanje i to je genocid.